Naredna 2014. biće jako teška jer ćemo morati da sprovedemo važne reforme za poboljšanje uslova za poslovanje, poručuje ministar privrede Saša Radulović, sumirajući svoj rad u prvih 100 dana rada rekonstruisane vlade. Poresko rasterećenje privrede biće, kako je rekao, ključni zadatak. Reforme javnih i preduzeća u restrukturiranju, promene u penzijskom, zdravstvenom, obrazovnom sistemu ključe su za privredni rast i standard građana, smatra Saša Radulović. Životni standard građana u 2014. neće rasti, on pada, to očigledno, imali smo pad i u prethodnim godinama. Međutim, sad pokušavamo da se suočimo sa tom činjenicom. Ministar nije želao da ocenjuje svoj rad, a česte kritike koje mu upućuju sindikati, opozicija, pa ponekad i kolege iz vlade, ne vidi kao problem. I dogod predlozi ministarstva i zakonski predlozi i sve ostale stvari prolaze na vladu, ja mislim da je to najjači i najbolji znak da postoji podrška. Mlađan Dinkić, Radulovićev prethodnik, koji ne krije da ga ne podržava, smatra da je ideja o smanjenju poreza na plate, najblaže rečeno, skandalozna. A da li za Dinkića ima nečeg dobrog u Radulovićevom radu? Ima. Od 36 milijardi dinara ima 3 milijardi dinara u budžetu koje se smisleno upotrebljavaju. To su sredstva za učešće u kapitalu privatnih kompanija koje imaju neke dobre programe. Samo 3 milijarde od 36, a 33 je bacanje para u bunar. Ni druge opozicione stranke nisu blagonaklone. LDP smatra da je aktualna rasprava o budžetu najbolji dokaz učinka svih, ne samo Radulovića. Apsolutno ne razumijem kako ministar Radulović sa ili bez podrške u vladi može da ostvari svoje ključne ciljeve koje najavljuje ukoliko ima tako katastrofalnu situaciju u Srbijagasu, u železnicama, u Galenici. Radulović kaže da je ministarstvo protekla 3 meseca pripremilo 4 ključna zakona o privatizaciji, stečaju, radu i planiranju i izgradnji.